Kraljica Draga Obrenović. U porodici Lunjevica iz Gornjeg Milanovca bilo je 6 dece. Draga je rođena 23. septembra 1866. godine kao drugo dete. Svoje rodno mesto Draga napušta vrlo rano. Sa svega 9 godina ona odlazi u Beograd na školovanje gdje završava osnovnu školu i viši Cermantin zavod. Tokom više škole Draga se na nagovor svojih roditelja 1883. godine udaje za poznatog građevinskog inženjera Svetozara Mašina. Međutim, već posle nepune 3 godine braka ona ostaje udovica. U to vrijeme udovica je bila smatrana skromnom domaćicom i povučenom ženom kojoj nije bilo mesto u javnom životu. Draga je iskakala iz tih okvira, zarađujući novac kao prevodilac tekstova i nekih romana. Kada je kraljica Natalija Obrenović tražila devojke koje će joj biti dvorske dame, Draga je našla svoj put do dvora. U početku je odnos između tadašnje i buduće kraljice bio veoma prijateljski, ali se promenio usled početka veze dvorske dame i sina kraljice Natalije, Aleksandra Obrenovića. Dragin put od obične građanke do kraljice bio je praćen jakim negodovanjem kako ljudi iz politike, tako i samog naroda. U julu 1900. godine obaveštenje kralja Aleksandra o venčanju sa Dragom uzdrmalo je gotovo sve. Kada je postala kraljica, činila je sve što je bilo u njenoj moći da obezbedi braći i sestrama ugodan život. To je bez sumnje bio još jedan od razloga mržnje prema njoj. Vrhunac nezadovoljstva i protivljenja bio je izazvan vešću o lažnoj trudnoći kraljice Drage. Međutim, svi navedeni razlozi jesu posljedica jednog većeg nezadovoljstva. Nezadovoljstva zbog nemarnog vladanja Obrenovića. Stoga deluje da se Draga našla u čitavoj priči kao žrtva. Dana 29. maja ili 10. juna po novom kalendaru 1903. godine izvršen je brutalni atentat na kraljevsku porodicu. O ovom događaju pisano je dosta kako u srpskim, tako i u stranim novinama. Ubijeni kralj i kraljica sahranjeni su u crkvi Svetog Marka u Beogradu. Na mestu nekadašnje kuće porodice Lunjevica u Gornjem Milanovcu podignut je spomenik kraljici Dragi Obrenović.